Tevba. Pokajanje. Obznana od Allaha i njegova poslanika onim mnogobošcima s kojima ste zaključili ugovore. Putujte po svijetu još 4 mjeseca, ali znajte da Allahu nećete umaći i da će Allah nevjernike osramotiti. I proglas od Allaha i njegova poslanika ljudima na dan velikog hadža, Allah i njegov poslanik ne priznaju mnogobošce, pa ako se pokajete, to je za vas bolje, a ako se okrenete, znajte da Allahu nećete umaći. A nevjernike obraduj kaznom nesnosnom. Mnogobošcima s kojima imate zaključene ugovore koje oni nisu ni u čemu povrijedili, niti su ikoga protiv vas pomagali, ispunite ugovore do ugovorenog roka. Allah zaista voli pobožne. Kada prođu sveti mjeseci, ubijajte mnogobošce gdje god ih nađete, zarobljavajte ih, opsjedajte i na svakome prolazu dočekujte. Pa ako se pokaju i budu molitvu obavljali i zekat davali, ostavite ih na miru, jer Allah zaista prašta i samilostan je. Ako te neki od mnogobožaca zamoli za zaštitu, ti ga zaštiti da bi saslušao Allahove riječi, a potom ga otpremi na mjesto pouzdano za njega. To zato što oni pripadaju narodu koji ne zna. Kako će mnogobošci imati ugovor sa Allahom i poslanikom njegovim, ali s onima s kojima ste ugovor kod časnog hrama zaključili, sve dok se oni ugovora budu pridržavali, pridržavajte se i vi, jer Allah zaista voli pobožne. Kako, kada oni, ako bi vas pobijedili, ne bi, kad ste vi u pitanju, ni srodstvo ni sporazum poštivali, oni vam se ustima svojim umiljavaju, ali im se srca protive, većina njih su nevjernici. Oni Allahove ajete za ono što malo vrijedi zamjenjuju, pa od puta njegova odvraćaju i zaista je ružno kako postupaju. Ni rodbinstvo ni sporazum, kada je vjernik u pitanju, ne poštuju i sve granice zla prekoračuju. Ali ako se oni budu pokajali i molitvu obavljali i zekat davali, braća su vam po vjeri. A mi dokaze objašnjavamo ljudima koji razumiju. A ako prekrše zakletve svoje, poslije zaključenja ugovora s njima, i ako vjeru vašu budu vrijeđali, onda se borite protiv kolovođa bez vjerstva za njih, doista ne postoje zakletve da bi se okanili. Zar se nećete boriti protiv ljudi koji su zakletve svoje prekršili i nastojali protjerati poslanika, i prvi vas napali, zar ih se bojite? Preče je da se Allaha bojite, ako ste vjernici. Borite se protiv njih. Allah će ih rukama vašim kazniti i poniziti, a vas će protiv njih pomoći i grudi vjernika zaliječiti. I iz srca njihovih brigu odstraniti. A Allah će onome kome on hoće oprostiti. Allah sve zna i mudar je. Zar mislite da ćete biti ostavljeni, a da Allah ne ukaže na one među vama koji se bore i koji umjesto Allaha i poslanika njegova i vjernika nisu uzeli nikoga za prisna prijatelja, a Allah dobro zna za ono što radite. Mnogobošci nisu dostojni da Allahove džamije održavaju kad sami priznaju da su nevjernici. Djela njihova će se poništiti i u vatri će vječno ostati. Allahove džamije održavaju oni koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju i koji molitvu obavljaju i zekat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje, oni su, nadati se je na pravome putu. Zar smatrate da je onaj koji hodočasnike vodom napaja i koji vodi brigu o časnome hramu ravan onome koji u Allaha i u onaj svijet vjeruje i koji se na Allahovu putu bori? Nisu oni jednaki pred Allahom. A Allah neće ukazati na pravi put onima koji sami sebi nepravdu čini. U većoj su časti kod Allaha oni koji vjeruju i koji se iseljavaju i koji se bore na Allahovu putu zalažući imetke svoje i živote svoje, i oni će postići što želi. Gospodar njihovim šalje radosne vijesti da će im milostiv i blagonaklon biti i da će ih u dženecke bašće uvesti, u kojima će neprekidno uživati. Vječno i zauvijek će u njima boraviti.
u Allaha je nagrada velika. O vjernici, ne prijateljujte ni sa očevima vašim ni sa braćom vašom ako više vole nevjerovanje od vjerovanja. Onaj od vas koji budu s njima prijateljevao, on se doista prema sebi ogriješio. Reci ako su vam očevi vaši i sinovi vaši i braća vaša i žene vaše i rod vaš i imanja vaša koja ste stekli i trgovačka roba za koju strahujete da prođe neće imati. I kuće vaše u kojima se prijatno osjećate miliji od Allaha i njegova poslanika i od borbe na njegovu putu, onda pričekajte dok Allah svoju odluku ne donese. A Allah griješnicima neće ukazati na pravi put. Allah vas je na mnogim bojištima pomogao, a i onoga dana na Huneinu kada vas je mnoštvo vaše zanijelo, ali vam ono nije ni od kakve koristi bilo, nego vam je zemlja, koliko god da je bila prostrana, tijesna postala, pa ste se u bijeg dali. Zatim je Allah na poslanika svoga i na vjernike milost svoju spustio i vojske koje vi niste vidjeli, poslao i one koji nisu vjerovali, na muke stavio i to je bila kazna za nevjernike. Allah je poslije toga onome kome je htio oprostio, a Allah prašta i samilostan je. O vjernici, mnogobošci su samo pogani i neka više ne dolaze na hadž svetome hramu, poslije ovogodišnjeg hadža. A ako se bojite oskudice, pa Allah će vas, ako hoće, iz obilja svoga imućnim učiniti. Allah zaista sve zna i mudar je. Borite se protiv onih kojima je data knjiga, a koji ne vjeruju ni u Allaha ni u onaj svijet, ne smatraju zabranjenim ono što Allah i njegov poslanik zabranjuju, i ne ispovijedaju istinsku vjeru sve dok ne daju glavarinu, poslušnu i smjernu. Jevreji govore, Uzer je Allahov sin, a kršćani kažu, Mesih je Allahov sin. To su riječi njihove, iz usta njihovih oponašaju riječi nevjernika prijašnjih, ubio ih Allah. Kuda se odmeću? Oni, pored Allaha, bogovima smatraju svećenike, svoje i monahe, svoje i Mesiha, sina Merjemina, a naređeno im je da se samo jednom Bogu klanjaju, nema Boga osim njega. On je vrlo visoko iznad onih, koje oni njemu ravnim smatraju. Oni žele da ustima svojim utrnu Allahovo svjetlo, a Allah želi vidljivim učiniti svjetlo svoje, makar ne bilo po volji nevjernicima. On je poslao poslanika svoga s uputstvom i pravom vjerom, da bi je izdigao iznad ostalih vjera, makar ne bilo po volji mnogobošcima. O vjernici, mnogi svećenici i monasi, doista na nedozvoljen način tuđa imanja jedu i od Allahova puta odvraćaju. Onima koji zlato i srebro gomilaju i ne troše ga na Allahovom putu navijesti bolnu patnju. Na dan, kad se ono u vatri džehennemskoj bude usijalo, pa se njime čela njihova i slabine, njihove i leđa, njihova budu žigosala. Ovo je ono što ste za sebe zgrtali i iskusite zato kaznu, za ono što ste gomilali. Broj mjeseci u Allaha je 12, prema Allahovoj knjizi, od dana kada je nebesa i zemlju stvorio, a 4 su sveta, to je prava vjera. U njima ne griješite. A borite se protiv svih mnogobožaca, kao što se oni svi bore protiv vas, i znajte da je Allah na strani onih koji se Allaha boje i grijeha kloni. Premještanjem svetih mjeseci samo se povećava nevjerovanje, čime se nevjernici dovode u zabludu, jedne godine ga proglašavaju običnim, a druge godine ga proglašavaju svetim da bi ispunili broj onih mjeseci koje je Allah učinio svetim. Ružni postupci njihovi predstavljeni su im kao lijepi. A Allah neće ukazati na pravi put onima koji neće da vjeruju. O vjernici, zašto ste neki oklijevali kada vam je bilo rečeno krenite u borbu na Allahovu putu kao da ste za zemlju prikovani, zar vam je draži život na ovome svijetu od onoga svijeta, a uživanje na ovome svijetu, prema onome na onom svijetu, nije ništa.
Ako ne budete u boj išli, on će vas na nesnosne muke staviti i drugim će vas narodom zamijeniti, a vi mu nećete nimalo nauditi. A Allah sve može. Ako ga vi ne pomognete, pa pomogao ga je Allah onda kad su ga oni koji ne vjeruju prisilili da ode, kad je s njim bio samo drug njegov, kada su njih dvojica bila u pećini i kada je on rekao drugu svome ne brini se. Allah je s nama, pa je Allah spustio smirenost na druga njegova, a njega pomogao vojskom koju vi niste vidjeli i učinio da riječ nevjernika bude donja, a Allahova riječ, ona je gornja. Allah je silan i mudar. Krećite u boj, bili slabi ili snažni, i borite se na Allahovu putu zalažući imetke svoje i živote svoje, to vam je da znate bolje. Da se radilo o plijenu na dohvat ruke i ne toliko dalekom pohodu, licemjeri bi te slijedili, ali im je put izgledao dalek. I oni će se zaklinjati Allahom da smo mogli, doista bismo s vama pošli i tako upropastili sami sebe, a Allah zna da su oni lažljivci. Neka ti Allah oprosti što si dozvolio da izostanu dok se nisi uvjerio, koji od njih govore istinu, a koji lažu. Oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet, neće od tebe tražiti dozvolu da se ne bore zalažući imetke svoje i živote svoje. A Allah dobro zna one koji su bogobojazni. Od tebe će tražiti dozvolu samo oni koji ne vjeruju u Allaha i u onaj svijet i čija se srca kolebaju, pa sumnjaju i neodlučni su. Da su imali namjeru poći, sigurno bi za to pripremili ono što je potrebno, ali Allahu nije bilo po volji da idu, pa ih je zadržao i bi im rečeno sjedite sa onima koji sjede. Da su pošli s vama, bili bi vam samo na smetnji i brzo bi među vas smutnju ubacili, a među vama ima i onih koji ih rado slušaju. A Allah zna nasilnike. Oni su i prije smutnju priželjkivali i smicalice ti smišljali sve dok nije, uprkos njima, istina pobjedila i Allahova vjera zavladala. Ima ih koji govore oslobodi me i ne dovedi me u iskušenje, eto, baš u iskušenje su pali. A nevjernici sigurno neće umaći džehennemu. Ako postigneš uspjeh, to ih ogorči, a kad te pogodi nesreća oni govore mi smo i ranije bili oprezni i odlaze veseli. Reci dogodit će nam se samo ono što nam Allah odredi, on je gospodar naš. I neka se vjernici samo u Allaha pouzdaju. Reci očekujete li za nas šta drugo već jedno od dva dobra, a mi očekujemo da vas Allah sam ili rukama našim kazni. Pa iščekujte, i mi ćemo s vama čekati. Reci trošili milom ili silom, od vas se neće primiti, jer vi ste opak narod. A prilozi njihovi neće biti primljeni zato što u Allaha i u njegova poslanika ne vjeruju, što s predanošću molitve ne obavljaju i što samo preko volje udjeljuju. Neka te ne oduševljavaju bogatstva njihova, a ni djeca njihova. Allah hoće da ih njima kazni na ovome svijetu i da skončaju kao nevjernici. Oni se zaklinju Allahom da su doista vaši, a oni nisu vaši nego su narod kukavički. Kada bi našli kakvo skrovište ili kakve pećine ili kakvu jamu, oni bi tamo trkom pohrlili. Ima ih koji ti prigovaraju zbog raspodjele zekata. Ako im se iz njega da, zadovolje se, a ako im se ne da, odjednom se razljute. A trebali bi se zadovoljiti onim što im daju Allah i poslanik njegovi kazati dovoljan nam je Allah, Allah će nam dati iz obilja svoga, a i poslanik njegov mi samo Allaha hoćemo. Zekat pripada samo siromasima i nevoljnicima i onima koji ga skupljaju i onima čija srca treba pridobiti i za otkup iz ropstva i prezaduženima i u svrhe na Allahovom putu i putniku. Allah je odredio tako, a Allah sve zna i mudar je.
Ima ih koji vrijeđaju vjerovjesnika govoreći on vjeruje što god čuje, reci on čuje ono što je dobro, vjeruje u Allaha i ima vjere u vjernike, i milost je onima između vas koji vjeruju. A one koji Allahova poslanika vrijeđaju čeka patnja nesnosna. Zaklinju vam se Allahom da bi vas zadovoljili, a preče bi im bilo da Allaha i njegova poslanika zadovolje, ako su vjernici. Zar oni ne znaju da onoga koji se suprotstavlja Allahu i poslaniku njegovu čeka vatra džehennimska, u kojoj će vječno ostati, to je ruglo veliko. Licemjeri se plaše da se vjernicima ne objavi sura koja bi im otkrila ono što je u srcima licemjera. Reci samo se vi rugajte, Allah će doista na vidjelo iznijeti ono čega se vi plašite. A ako ih zapitaš, oni će sigurno reći mi smo samo razgovarali i zabavljali se. Reci zar se niste Allahu i riječima njegovim i poslaniku njegovu rugali? Ne ispričavajte se. Jasno je da ste nevjernici, a tvrdili ste da ste vjernici. Ako nekima od vas i oprostimo, druge ćemo kazniti zato što su krivci. Licemjeri i licemjerke slični su jedni drugima, traže da se čine nevaljala djela, a odvraćaju od dobrih i ruke su im stisnute, zaboravljaju Allaha, pa i on njih zaboravio. Licemjeri su zaista pravi nevjernici. Licemjerima i licemjerkama i nevjernicima Allah prijeti džehennemskom vatrom, vječno će u njoj boraviti, dosta će im ona biti. Allah ih je prokleo i njih čeka patnja neprekidna. Vi ste kao i oni prije vas. Oni su jači od vas bili i više su blaga i djece imali i slatkim životom su živjeli, a i vi slatkim životom živite isto onako kao što su oni prije vas živjeli i vi se upuštate u nevaljaštine kao što su se i oni upuštali. To su oni čija će djela biti poništena i na ovome i na onome svijetu i njima propast predstoji. Zar do njih nije doprla vijest o onima prije njih, o narodu Nuhovu i o Adu i o Semudu i o narodu Ibrahimovu i o stanovnicima Medjena i o onima čija su naselja izvrnuta? Poslanici njihovi su im jasne dokaze donosili i Allah im nije učinio nikakvu nepravdu, nego su je oni sami sebi nanijeli. A vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima, traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i molitvu obavljaju i zekat daju. I Allahu i poslaniku njegovu se pokoravaju. To su oni kojima će se Allah sigurno smilovati. Allah je doista silan i mudar. Allah obećava vjernicima i vjernicama dženecke bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno boraviti i divne dvorove u vrtovima edenskim. A i malo naklonosti Allahove veće od svega toga, to će doista uspjeh veliki biti. O vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i licemjera i budi prema njima strog. Prebivalište njihovo bit će džehennem, a grozno je on boravište. Licemjeri se zaklinju Allahom da nisu govorili, a sigurno su govorili nevjerničke riječi i pokazali da su nevjernici, nakon što su javno islam bili primili i htjeli su učiniti ono što nisu uspjeli. A prigovaraju samo zato što su ih Allah iz obilja svoga i poslanik njegov imućnim učinili. Pa ako se pokaju, bit će im dobro, a ako glave okrenu, Allah će ih i na ovome i na onome svijetu na muke nesnosne staviti, a na zemlji ni zaštitnika ni pomagača neće imati. Ima ih koji su se obavezali Allahu, ako nam iz obilja svoga dade, udjeljivat ćemo zaista milostinju i bit ćemo doista dobri. A kad im je on dao iz obilja svoga, oni su u tome postali škrti i okrenuli se, a oni i onako glave okreću. I nadovezao im je on na to pritvornost u srcima njihovim sve do dana kada će pred njega stati, zato što se onoga što su Allahu obećali ne pridržavaju i zato što stalno lažu.
Zar oni ne znaju da Allah zna ono što oni u sebi kriju i ono o čemu se sašaptavaju i da je Allah znalac svega skrivenog? Oni koji vjernike ogovaraju zato što zekat daju, a rugaju se i onima koji ih s mukom daju, Allah će kazniti za izrugivanje njihovo i njih čeka patnja nesnosna. Molio ti oprosta za njih ili ne molio, molio čak i 70 puta, Allah im neće oprostiti zato što u Allaha i njegova poslanika ne vjeruju. A Allah neće ukazati na pravi put nevjernicima. Oni koji su izostali iza Allahova poslanika veselili su se kod kuća svojih. Mrsko im je bilo da se bore na Allahovu putu, zalažući imetke svoje i živote svoje, jedni drugima su govorili ne krećite u boj po vrućini. Reci džehennemska vatra je još vruća kad bi oni samo znali. Malo će se oni smijati, a dugo će plakati, bit će to kazna za ono što su zaslužili. Iako te Allah ponovo vrati nekima od njih, pa te zamoli da im dopustiš da pođu s tobom u boj, ti im reci, nikad sa mnom u boj nećete ići i nikada se sa mnom protiv neprijatelja nećete boriti. Bili ste zadovoljni što ste prvi put izostali, zato ostanite s onima koji onako ne idu u boj. I nijednom od njih kad umre nemoj molitvu obavljati niti sahrani njegovoj prisustvovati, jer oni u Allaha i njegova poslanika ne vjeruju i kao nevjernici oni umiru. Neka te ne ušićuju bogatstva njihova i djeca njihova. Allah želi da ih njima na ovome svijetu namuči i da skončaju kao nevjernici. A kada je objavljena sura da u Allaha vjerujete i da se zajedno sa poslanikom njegovim borite, najimućniji od njih su zatražili odobrenje od tebe i rekli ostavi nas da budemo s onima koji ne idu u boj. Zadovoljavaju se da budu s onima koji ne idu u boj, srca njihova su zapečaćena, pa oni ne shvaćaju. Ali, poslanik i oni koji s njim vjeruju bore se zalažući imetke svoje i živote svoje. Njima će svako dobro pripasti i oni će ono što žele ostvariti. Allah im je pripremio dženecke bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno boraviti. To je veliki uspjeh. Dolazili su i neki beduini koji su se izvinjavali i tražili dopuštenje da ne idu, i tako su izostali oni koji su Allahu i njegovu poslaniku lagali, a teška patnja pogodit će one među njima koji nisu vjerovali. Neće se ogriješiti nemoćni i bolesni, i oni koji ne mogu naći sredstva za borbu, samo ako su prema Allahu i njegovu poslaniku iskreni. Nema razloga da se išta prigovara onima koji čine dobra djela, a Allah prašta i samilostan je. Ni onima kojima si rekao, kada su ti došli da im daš životinje za jahanje, ne mogu naći za vas životinje za jahanje, pa su se vratili suznih očiju, tužni što ih ne mogu kupiti. A ima razloga da se prigovara onima koji od tebe traže dozvolu da izostanu, a imućni su. Zadovoljavaju se da ostanu sa onima koji ne idu u boj, Allah je njihova srca zapečatio, pa oni ne znaju. Kad se među njih vrate, oni će vam se pravdati. Reci ne pravdajte se, jer mi vama ne vjerujemo, zato što nas je Allah o vama obavijestio. Allah i njegov poslanik će vidjeti kako ćete postupati, zatim vi ćete biti ponovo vraćeni onome kome je poznat i nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas onome što ste radili obavijestiti. Kad se među njih vratite, zaklinjat će vam se Allahom, samo da ih se okanite, pa okanite ih se jer su oni pogani i prebivalište njihovo bit će džehennem kao kazna za ono što su radili. Oni vam se zaklinju zato da biste bili zadovoljni njima. Ako vi budete zadovoljni njima, Allah sigurno nije zadovoljan narodom nevjerničkim. Beduini su najveći nevjernici i najgori licemjeri, i razumljivo je što ne poznaju propise koje Allah svome poslaniku objavljuje. A Allah sve zna i mudar je. Ima beduina koji ono što daju smatraju nametom.
Jedva čekaju da vas nesreća stigne, neka njih pogodi nesreća, a Allah sve čuje i sve zna. A ima beduina koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i koji smatraju da je ono što daju put da se Allahu približe i da poslanikove blagoslove zasluže. To im je, zaista, dobro djelo. Allah će ih sigurno milošću svojom obasuti, jer Allah prašta i samilostan je. Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhadžirima i ensarijama i svima onima koji ih slijede dobra djela čineći, a i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio dženecke bašće kroz koje će rijeke teći, i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh. Među beduinima oko vas ima licemjera, a ima ih i među stanovnicima Medine, koji su u licemjerstvu spretni, ti ih ne poznaješ, ali ih mi poznajemo. Njih ćemo na dvostruke muke staviti, a zatim će biti u veliku patnju vraćeni. A ima i drugih koji su grijehe svoje priznali i koji su dobra djela s drugim koja su hrđava izmiješali, njima će može biti Allah oprostiti, jer Allah prašta i samilostan je. Uzmi od dobara njihovih zekat, da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš, i pomoli se za njih, molitva tvoja će ih sigurno smiriti. A Allah sve čuje i sve zna. Zar ne znaju oni da jedino Allah prima pokajanje od robova svojih i da samo on prihvaća milostinje, i da je samo Allah onaj koji prašta i da je on milostiv? I reci, trudite se. Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegovi vjernici, i vi ćete biti vraćeni onome koji zna nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas o onome što ste radili obavijestiti. Ima i drugih koji su u neizvjesnosti, da li će ih Allah kazniti ili će im oprostiti. A Allah sve zna i mudar je. A oni koji su džamiju sagradili da bi štetu nanijeli i nevjerovanje osnažili i razdor među vjernike unijeli, pripremajući je za onoga koji se protiv Allaha i njegova poslanika još prije borio, sigurno će se zaklinjati, mi smo samo najbolje željeli, a Allah je svjedok da su oni pravi lažljivci. Ti u njoj nemoj nikada molitvu obaviti, džamija čiji su temelji već od prvoga dana postavljeni na strahu od Allaha, zaista više zaslužuje da u njoj obavljaš molitvu. U njoj su ljudi koji se vole često prati, a Allah voli one koji se mnogo čiste. Da li je bolji onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na strahu od Allaha i u želji da mu se umili, ili onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na rub podlokane obale koja se nagnula, da se zajedno s njim u vatru džehennemsku sruši? A Allah neće ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini. Zgrada koju su oni sagradili stalno će unositi nemir u srca njihova, sve dok im srca ne popucaju. A Allah sve zna i mudar je. Allah je od vjernika kupio živote njihove i imetke njihove u zamjenu za džennet, koji će im dati, oni će se na Allahovu putu boriti, pa ubijati i ginuti. On im je to zbilja obećao u Tevratu i Indžilu i Kur'anu. Ako od Allaha dosljednije ispunjava obećanje svoje, zato se radujte pogodbi svojoj koju ste s njim ugovorili, i to je veliki uspjeh. Oni se kaju i njemu klanjaju i njega hvale i poste i molitvu obavljaju i traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i Allahovih propisa se pridržavaju. A vjernike obraduj. Vjerovjesniku i vjernicima nije dopušteno da mole oprosta za mnogobošce, makar im bili i rod najbliži, kad im je jasno da će oni stanovnici u džehennemu biti. A što je Ibrahim tražio oprosta za svoga oca? Bilo je samo zbog obećanja koje mu je dao. A čim mu je bilo jasno da je on Allahov neprijatelj, on ga se odrekao. Ibrahim je doista bio pun sažaljenja i obazriv.
Allah neće nazvati zalutalim narod koji je na pravi put uputio prije nego što učine ono što im je on zabranio. Allah zaista sve dobro zna. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji, on život i smrt daje i vi osim Allah nemate ni zaštitnika ni pomagača. Allah je oprostio vjerovjesniku i muhadžirima i ensarijama, koji su ga u teškom času slijedili, u vrijeme kada se srca nekih od njih zamalo nisu pokolebala. On je poslije i njima oprostio, jer je on prema njima blag i milostiv. A i onoj trojici koja su bila izostala, i to tek onda kad im je zemlja, koliko god da je bila prostrana, postala tijesna, i kad im se bilo stisnulo u dušama njihovim i kada su uvidjeli da nema utočišta od Allaha nego samo u njega. On je poslije i njima oprostio da bi se i ubuduće kajali, jer Allah uistinu prima pokajanje i milostiv je. O vjernici, bojte se Allaha i budite s onima koji su iskreni. Nije trebalo da stanovnici Medine ni beduini u njenoj blizini iza Allahova poslanika izostanu i da svoj život njegovu životu pretpostave, jer njih neće zadesiti ni žeđ, ni umor, ni glad na Allahovu putu. Niti će stupiti na neko mjesto koje će nevjernike naljutiti, niti će ikakvu nevolju od neprijatelja pretrpjeti, a da im to sve neće kao dobro djelo upisano biti, Allah zaista neće dopustiti da propadne nagrada onima koji čine dobro. I neće dati nikakav prilog, ni mali ni veliki, niti će ikakvu dolinu prevaliti, a da im to neće zapisano biti, da bi ih Allah nagradio za djela njihova nagradom ljepšom od one koju su zaslužili. Svi vjernici ne trebaju ići u boj. Neka se po nekoliko njih iz svake zajednice njihove potrudi da se upuste u vjerske nauke i neka opominju narod svoj kad mu se vrate, da bi se Allaha pobojali. O vjernici, borite se protiv nevjernika koji su u blizini vašoj i neka oni osjete vašu strogost. I znajte da je Allah na strani čestitih. A kad bude objavljena neka sura, ima ih koji govore kome je od vas ova učvrstila vjerovanje što se tiče vjernika, njima je učvrstila vjerovanje i oni se raduju. A što se tiče onih čija su srca bolesna, ona im je nevjerovanje dodala na nevjerovanje koje već imaju i oni kao nevjernici umiru. Zar oni ne vide da svake godine jedan put ili dva puta u iskušenje padaju, pa opet nit se kaju nit se opamećuju? A kad bude objavljena koja sura, samo se zgledaju da li vas ko vidi i onda se udaljuju. Neka Allah srca njihova bez podrške ostavi, zato što su od onih ljudi koji neće da razumiju. Došao vam je poslanik, jedan od vas, teško mu je što ćete na muke udariti, jedva čeka da pravim putem pođete, a prema vjernicima je blag i milostiv. A ako oni glave okrenu, ti reci meni je dovoljan Allah, nema Boga osim njega, samo se uzdam u njega, on je gospodar svemira veličanstvenoga.